Od 1922 slučaja novozaraženih, u Republici Srpskoj su 622 novo oboljele osobe i 18 preminulih. U Federaciji Bosne i Hercegovine su najmanje 1262 novozaražene osobe i 24 smrtna slučaja. Danas je u Brčko distriktu BiH registrovano 38 novih slučajeva zaraze, a jedna osoba je preminula. Najnoviji podaci pokazuju da je jutros u kantonu Sarajevo 850 novozaraženih koronavirusom. Ovu epidemiološku situaciju komentarisali su iz kriznog štaba kantona Sarajevo, pojasnivši tako da se zapravo radi o zaostalim analizama uzoraka iz domova zdravlja u protekla 4 dana. U nastavku poslušajmo ovu izjavu. Obzirom da su u zaostatku bili analiza uzoraka koji su prikupljani u Domu zdravlja unazad 4 dana, tako da su ti uzorci bili pohranjeni u hladnom lancu i obzirom da je od vikenda ostalo još nekih 500 uzoraka na stanju koje će se u narednim danima, odnosno najvratnije sutra završiti, a obzirom da je juče poslato, znači unazad 2 dana otišlo je oko 1000 uzoraka koji su bili u hladnom lancu unazad 4 dana, tako da su oni analizirani i jutro su svi ti podaci došli. Pacijenti koji su analizirani juče, njih je oko 300 pozitivnih, tako da ovih 550 u stvari to su uzorci koji su analizirani unazad 4 dana. O epidemiološkoj situaciji govori primarius dr. Bakir Nakaš, infektolog. Gospodine Nakaš, kažite nam šta nam govore ovi podaci iz dana u dan, gotovo 2000 novo oboljelih, a sve i više umrlih. U stvari samo potvrđuje ono što su stručnjaci negdje u maju i junu predviđali da ćemo sa jesenjim mjesecima imati enorman porast novozaraženih, oboljelih i umrlih pacijenata, što je bio signal da se trebamo dobro pripremiti još u periodu ljeta, da nas ne bi sad pandemija iznenadila kao što je neke već iznenadila. Evo, epidemiološka situacija je izrazito loša i ozbiljna. Koliko i da li može zdravstveni sistem podnijeti pritisak pandemije? Pa sigurno da zdravstveni sistem Bosne i Hercegovine, koji ima dosta resursa, ima snage da podnese određena opterećenja pandemijska. Međutim, ono što je upitno i ono što nam postavlja jednu poteškoću, to su ljudski resursi. Ljudski resursi su danas najvrijednije blago koje nam je bitno za djelovanje u slučaju pandemije. Prostori, postelje, krevete, to možemo vrlo lako nadoknaditi. To možemo imati i u zdravstvenim objektima, to možemo imati i u studentskim centrima. Međutim, vrlo teško možemo imati trenirano zdravstveno osoblje koje je u stanju da se nosi sa tom pandemijom. Iz tog razloga znatno ranije se moralo misliti o ešaloniranju zdravstvenih kadrova i uspostavljanju jednog hijerarhijskog sistema u kojem će oni koji su umorni ili iscrpljeni biti zamijenjeni onim koji su hodni i koji mogu da rade. Također je vrlo kritično to što do danas se niko nije sjetio da zdravstveni sistem se sadrži od javnog i privatnog sektora. Privatni sektor u Bosni i Hercegovini je jako bogat. Bogat je sa ljudima, bogat je s opremom, bogat je sa svim onim potrebnim resursima koji mogu da se stave u službu pandemije. Iz tog razloga vrlo je bitno da danas, ne sutra nego danas, već mobilišemo sve privatne kapacitete, bilo da se radi o prostornim, kadrovskim i opremi, jer će nam oni sigurno trebati. Evo, šta biste rekli, jesu li mjere koje su na snazi dovoljne i šta nadležni još trebaju raditi? Pa sigurno mjere koje mi cijelo vrijeme imamo još od mjeseca marta i koje su mjere na nivou svijeta i Svjetske zdravstvene organizacije, a to su distanca, to su pranje ruku često, to je nošenje maske, to je nešto što može da prevenira određena stanja. Međutim, postoji čitav niz drugih mjera koje trebaju krizni štabovi da usaglase i da ih harmoniziraju sa određenim potrebama i sa određenim stanjima. Iz tog razloga vrlo je bitno da krizni štabovi i oni koji upravljaju krizom imaju uvida u sve one mogućnosti koje im stoje na raspolaganju, a mogućnosti je jako puno, tim prije što Bosna i Hercegovina ima resurse koji mogu da se stave u svakom slučaju u funkciju kada to zatreba. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam.
Svakako treba spomenuti da je krizni štab kantona Sarajevo reagovao na informaciju o njihovom razrješenju, objašnjavajući zapravo da je Skupština kantona Sarajevo naložila da se imenuje novi krizni štab, nakon čega su uputili pismo vladi i Ministarstvu zdravstva kantona Sarajevo da se odmah razriješe te da se odmah oformi novi krizni štab kantona Sarajevo. Oni su poručili da će i dalje danonoćno raditi te da samo žele da se ubrzaju procesi kako bi građani u kantonu Sarajevo imali rukovodstvo kriznog štaba ovog kantona.